Uz zvižduke i povike lopovi i dole vlada, više stotina štrajkača iskazali su nezadovoljstvo odlukom vlade HNK o smanjenju aprilskih plaća za budžetske korisnike od 7%. Ispred zgrade vlade u Mostaru bili su članovi sindikata obrazovanja, policije, zdravstva, sudstva, te sindikata sveučilišta u Mostaru i univerziteta Džemal Bijedić. Niko od njih ne prihvata argument da novca nema. Dolje vlada, samo 7%. Kome smeta univerzitet? Samo su neki od transparenata koje su nosili učesnici protesta ispred zgrade kantonalne vlade u Mostaru. Ukoliko se odluka o smanjenju plata budžetskim korisnicima od 7% ne povuče, u Mostaru bi moglo doći do socijalnog bunta. Ukoliko ne bude socijalnog dijaloga, onda ćemo se pozdraviti danas s njima. Odgovornim za ovakvo stanje pojedini sindikalisti smatraju SDP. Koji dok nije ušao u vlast, pričali su da pod svakim kamenom novca ima. Međutim, sada kad su vlasti, trebaju uzeti ono što im pripada. I ovom prigodom poručujem, a to ću javno reći ministru finansija, da uzme što više, jer moj ovo i prvi i posljednji mandat. Jer sigurno ćemo tražiti njegovu ostavku i nećemo nastaviti sa radom dok on ne da ostavku. Posebno razočarani su predstavnici osnovnog i srednjeg obrazovanja. Činjenice, fakti govore da je za materijalne troškove ureda predsjednika vlade koji broji 17 članova ove godine izdvojeno 2 miliona maraka, prošle godine 1 milion. Znači 100% više, čitav milion više. Ministarstvo financija, prošle godine 6 miliona i 200, ove godine 8 miliona. Dakle, 2 miliona veće nego lani. Ministarstvo pravosuđa 2 miliona više, Ministarstvo rada 3 i tako dalje. Nabrajali su sindikalisti. Nezadovoljna je i policija. Policija je izašla na ove prosjede koje potpuno se podržava, jer smo već dugi niz godina zakinuti za naša prava. Zbog izuzetno teške situacije u kojoj se Univerzitet Džemal Bijedić nalazi i zbog čega radnici te ustanove već 3 mjeseca nisu primili plate, a vlada ih godinama tretira poput udruženja građana finansirajući ih kroz grant sredstva, u protestima su učestvovali i radnici i studenti. Svuda u svijetu visoko obrazovanje je kapitalna investicija na kojoj se gradi strategija razvoja i budućnost jedne države. Međutim, ovom odlukom vladom HNK, grant univerzitetu je umanjen za čak 20%, čime je ozbiljno ugroženo funkcionisanje samog univerziteta. Hercegovačko-neretvanskim sindikatima podršku su pružili i članovi sindikata iz ostalih kantona, te učenici mostarskih srednjih škola. Ukoliko se vlada ogluši o današnje proteste budžetskih korisnika, sindikati najavljuju i generalni štrajk.